Vlada premijera Zdravka Krivokapića danas se nije izjasnila o tome da li će se Crna Gora pridružiti sankcijama koje je Evropska unija uvela Rusiji zbog agresije na Ukrajinu. 63. sjednica vlade Crne Gore prekinuta je zbog neslaganja u proceduri usvajanja odluke o primjeni sankcija definisanih tačkama 11, 12, 13 usvojenog dnevnog reda. Razlog prekida sjednice nije samo u proceduralnom dijelu, već i u iskazanom nepoštovanju i nepristojnom ponašanju ministra Radulovića prema premijeru Zdravku Krivokapiću. Umjesto izjašnjenja o odluci da se Crna Gora pridruži sankcijama Evropske unije Rusiji, koju je prije dva dana usvojila vladina komisija za politički sistem, premijer Krivokapić predložio je da vlada ovlasti Ministarstvo vanjskih poslova da nastavi da sprovodi međunarodnu politiku u skladu sa Evropskom unijom. Predlagao je da ovlasti Ministarstvo vanjskih poslova da nastavi da sprovodi spoljnu politiku usklađenu sa EU. Ali Ministarstvo vanjskih poslova, poštovani, ne može da sprovodi politiku sankcija. Jer Ministarstvo vanjskih poslova se ne bavi ulaskom ljudi u zemlju i ne ulaskom ljudi u zemlju. Time se bavi Ministarstvo unutrašnjih poslova. Ne može da zaplijeni nekome jahtu, potencijalno. Ne može nekome da zamrzne račun. Ne može nekome da zamrzne imovinu. Govorim hipotetički. Nisam rekao da to će se desiti i tako dalje. Ne može. I stoga ne treba mi da ovlastimo. Ministarstvo je već pripremilo odluku koju je donio na vladi da vlada svojom odlukom ovlasti sve organe da zajednički sprovode nešto što je donijeto na toj sjednici. Krivokapić je odbio Abazovićev zahtjev da se ministri izjasne o zaključku da se vlada Crne Gore priključuje restriktivnim mjerama Savjeta Evropske unije prema Rusiji. Profesor je rekao da on vodi sjednicu i da on ima pravo to da predlaže, što je tačno, da ima i da on samo to želi da se predloži. Tu je onda došlo do male rasprave sa ministrom vanjskih poslova i tu je sve i završeno. Mediji spekulišu da je današnja sjednica bila više nego burna, te da je nakon što je prekinuta došlo do incidenta koji je umalo završio tučom ministara. Navodno je ministar vanjskih poslova Đorđe Radulović ušao u prepirku sa ministrom ekonomskog razvoja Jakovom Milatovićem, koji ga je prethodno provocirao. Uslijedile su uvrede, ali je fizički obračun spriječen. Vicepremijer kaže da Crna Gora danas nije poslala dobru poruku i da je na dijelu pokušaj obesmišljavanja uvođenja sankcija Rusiji. Ovo što je pokušano da se predloži, po meni je zaista neprimjereno za zemlju koja je frontrunner u evropskim integracijama i za zemlju koja je punopravni član NATO-a. U kriznim situacijama zauzimamo stranu i moramo da znamo da je ta strana strana svih razvijenih država u svijetu, a ne strana u ovom trenutku politički Ruske federacije, Sirije i Venezuele. To je to. Ako neko misli drugčije, mislim da pravi veliku štetu i da na taj način podrijeva ono što je naš najveći spoljnopolitički cilj, a to je da u što skorijem periodu budemo punopravna članica Evropske unije. Očajno, tragedija, tužno, vjerujte. Ja sam vrlo povređen i lično. Ne možemo da svodimo institucije sistema na neku našu ličnu ili političku percepciju. Ovo su stvari koje se tiču ugleda države Crne Gore. Sjednici vlade danas nisu prisustvovali ministri Ratko Mitrović, Mladen Bojanić i Olivera Injac. Vlada je na današnjoj sjednici utvrdila plan interventnih nabavki, zakon o privremenim mjerama za ograničenje cijena proizvoda od posebnog značaja za život i zdravlje ljudi i druge privremene ekonomske mjere kao odgovor na krizu izazvanu ratom u Ukrajini.